Većina okupljena oko SNS-a u Belopalanačkoj skupštini nije smenila predsednika opštine Gorana Miljkovića, kako je tražila Agencija za borbu protiv korupcije, zbog toga što je Miljković iz opštinskog budžeta firmama supruge, brata i člana opštinskog veća omogućio da se prebaci ukupno 18 miliona dinara. Odbor Agencije za borbu protiv korupcije odbio je žalbu Miljkovića na rešenje direktora o njegovoj smeni, čime je to rešenje postalo konačno, ali nije izvršeno, jer se čak 24 odbornika SNS-a oglušilo o zaključak i na sednici lokalne skupštine svojim glasovima omogućilo da Miljković ostane u predsjedničkoj fotelji. Smatramo da je Goran Miljković u proteklom periodu dao nemerljiv doprinos u razvitku opštine, da je Bela Palanka u proteklom periodu doživela ekonomsku i infrastrukturnu ekspanziju, rekao je za Južne vesti šef lokalnih naprednjaka Milan Zlatković. Međutim, Agencija za borbu protiv korupcije zaključila je da je oštetio budžet opštine za preko 18 miliona, da je bio u sukobu interesa prilikom dodeljivanja novca iz budžeta, o čemu ih nije obavestio. Miljković je u saopštenju naveo da on smatra da nije bio u sukobu interesa. Sa pozicije predsednika opštine iz budžeta opštine Bela Palanka nije isplaćen dinar navedenim preduzećima i firmama. Proceduru javnih nabavki i plaćanja je vršila opštinska uprava i pojedina javna preduzeća i ustanove, kao i ekumenska humanitarna organizacija iz Novog Sada, sa kojom je opština Bela Palanka sprovodila zajednički projekat, kaže Miljković. Smatra da je to glavni razlog da se većina odbornika na sednici skupštine izjasnila protiv inicijative Agencije za borbu protiv korupcije.